Šiško Menčetić. Prvi pogled. Zavješe zora dan, a slavno prolitje, travicu drobnu van, zelen list i cvitje. Ja kad bih uhičen od ove gospoje, ke obraz nakičen u slavi vas poje. Sjutra dim na prozor pogledat opčah ja, ter tada moj pozor u taj čas pozrit ja, meni bi vidit još lipšu nervilu gospođu sjedit u rušcu pri bilu. Vidiv me ka hrlo vaze trak i kosu, niz bijelo ter grlo kosice sve prosu. Na čelu ostavi dva prama od zlata, ostalo sve zavi okolo dime vrata. Da kosa ne vitri, u kojoj do mal hip ruka mi zahitri, na glavi venčac lip. Ozriv se ja, jelin, ter ončas podjetja, ter gorči ner pelin i čemer ostah ja. Dubrovački Petrarka, kako ga suvremeni književni kritičari često nazivaju, rođen je 1458. u znamenitoj dubrovačkoj vlastelinskoj obitelji. Mladost je proveo izuzetno razuzdano, zbog toga se njegovo ime često spominje u sudskim spisima Dubrovačkog arhiva. Oženivši se kao 40-godišnjak u zreloj dobi, vodi miran život, obavljući razne državne dužnosti u službi Republike. Umro je s dvama svojim sinovima 25. lipnja 1527. u velikoj epidemiji kuge koja je tada harala gradom. Šiško Menčetić pripada prvoj generaciji hrvatskih lirskih pjesnika, a najveći dio njegovih pjesama, njih čak 512, sačuvano je u Ranjininu zborniku. Za razliku od suvremenika Đore Držića, Menčetić piše duže narativne pjesme, a lirski subjekt neposredniji je, življi, lascivniji i erotiziraniji, te naglašena tema i senzualnost uzračene ljubavi. Kao uzor u njegovim pjesničkim uracima prepoznatljiv je Francesco Petrarka, te se on uz Đora Držića smatra prvim hrvatskim petrarkistom. Pripadaju strambotistima, koji se ograđuju od nekih petrarkinih ideja, a prisutan je izostanak neoplatonizma, naglašena je senzualnost, te se pjesnici približavaju pučkim oblicima, a napuštaju sonet. Najveći dio opusa temom nasljeđuje petrarkizam. Opisuje se ljepota pjesnikove drage, ali Menčetić dijelom pjesama odstupa od onog klasičnog petrarkizma, te opjevava sreću uslišanog ljubavnika. Osim petrarkističkih utjecaja, u opusu se nalaze elementi sredovjekovnog pjesništva, bilo kao utjecaja provansalske, trubadurske lirike i motiva služenja, bilo kao leksičkog utjecaja njemačke kulture. Pjesme su stihovane najčešće u dvostruko rimovanom dvanaestercu dubrovačkog tipa, dvanaestercu s neprijenosnom rimom i sa sekundarnim cenzurama nakon trećeg i devetog sloga, uz glavnu cenzuru nakon šestog sloga s iznimkom triju pjesama u petnaestercu. U neljubavnom dijelu Ranjinina kanconjera Menčetić se javlja neispunjenošću zemaljskom ljubavlju te okretanjem duhovnom. Tu su također i satiričke pjesme u koje spadaju i mizogine pjesme s elementima rezignacije, ali i teme općeg karaktera, suprotnosti poput bogatstva i škrtosti te sličnih tema. U pjesmi Prvi pogled, izražen je renesansni ideal ženske ljepote, Menčetić opisuje trenutačnu pokretnu sliku u kojem je ponesen, a u akrostihu se krije njegovo ime. Pisana je aleksandrincem, te je oslikan idilični prikaz prirode.